Vlast tvrdi da će izgradnja infrastrukture izvesti Srbiju iz krize, ali često ne brine o tome da li su plaćeni oni koji na tome rade. Najugroženiji su putari, privatne firme koje su za državu obavile radove, ali od države nisu uspele da naplate zarađeno. U toj situaciji je preduzeće Ivan Milutinović koje potražuje više od 100 miliona dinara. Pri čemu su najveći dužnici Gemax, koji duguje nepunih 10 miliona, Dunav i Tisa, to znači javno preduzeće Dunav i Tisa i Sombora, oko 7 miliona, preduzeće Planum, koje duguje oko 12 miliona, Ratko Mitrović oko 5,5 miliona, na sva ova, znači nenaplaćena potraživanja, plaćene PDV. Na drugoj strani, preduzeće duguje radnicima na ime neisplaćenih zarada od oktobra meseca, koji rezultiraju plaćanjem kazni. Podaci Narodne banke Srbije pokazuju da je za 14% povećan broj pravnih lica koje su od sredine prošle godine odlukom suda došle u poziciju da im se dugovi prinudno naplaćuju. Ministarstva odlažu plaćanje, ali se čuvaju prinudne naplate. Krajem prošle godine, i to direktno uz obraćanje ministarstva vezano za nacionalni plan, mi smo im obračunavali kamatu za neplaćeno na vreme. Znači nisu dozvolili da poverilac, a mislim da su to uglavnom bila preduzeća vezana za putogradnju. U Ministarstvu ekonomije kažu da problem nelikvidnosti privrede nije potpuno rešen, ali da se od prošle godine bar plaćanja iz budžeta redovno izvršavaju. Poslodavci predlažu da im se otpišu porezi do iznosa koji im država duguje, ali taj zahtev po svemu sudeći neće naići na razumevanje. To jednostavno nije moguće po zakonu. Vi ne možete, postoji druga ideja recimo nekih da u određenim industriji recimo to što im duguje država se prebije sa njihovim plaćanjem akciza, ne samo porezi doprinosa nego akciza. Postoje neke stvari koje je moguće uraditi i gde je naravno učešće države apsolutno poželjno, a s druge strane postoje određene situacije kao što je ovaj primjer koji ste naveli da to nije moguće po zakonu. Ono što je moguće uraditi jeste da se sada kada imamo redovno izvršavanje obaveza od strane republičkog budžeta, ta obaveza redovno izvršavanje budžeta, odnosno redovno izvršavanje obaveza, spusti da kažem na jedan niži nivo, na nivo javnih preduzeća. I u Ministarstvu financija također odbacuju ideju kompenzacije dugova preko otpisa poreza, jer za to nema zakonskih osnova. Oni istovremeno najavljuju da će se u okviru zakona angažovati na rešavanju problema nelikvidnosti za koji priznaju da predstavlja veliki problem srpske privrede.